A proteklih dana javio nam se veliki broj građana koji su, kada su pošli do tehničkog pregleda da registruju svoj automobil, upućeni u laboratoriju mašinskog fakulteta. E sad, šta je razlog što se većina automobila prilikom registracije upućuje na mašinski fakultet? Zašto građani, kako kažu, o tome nisu na vrijeme informisani, kakva je procedura, o tome ćemo pričati u nastavku. Ali prije toga mi smo juče otišli do mašinskog fakulteta i evo šta kažu oni koje smo zatekli tamo. Ja ne znam, Bogu mi ne znam što su me doveli ovdje, ali mora se, kaže, po novom zakonu da se to umjeri. Šta je to, ne znam ja. Samo da uzimam ljudima bar po 10 eura, a zašto je to, ne znam ni ja. Ja sam poveo auto na vaganje, još sad sam izvad za pol sata. Kako će biti, što će biti, vidjet ćemo. Ništa, nisam bio informisan i da trebam prazno auto, da imam ili ovo ili ono. Trebali su na sajt napraviti, uplatite to, dođite, mjerite. Nikome se to ne mora složiti. Ja, meni, sigurno, kad se nije složilo, malo kome će I sad su trebali napisati, sad vratiti poruku, uplatite to, dolazite, da završimo to, a ne da čitav dan da gubimo. Ovdje čekaj, vidjeli smo, čeka se tu, čeka se na pošti, pošta red, svako petoro, šestoro, čeka sat. Kakva je procedura zapravo ovdje? Pa ništa, ide se na tehnički, tamo te upute, oni valjda imaju svoju vagu, ali te vagu izgleda nisu kao baždareni, kažu da je viša težina, manja težina. Mislim, vjerovatno to. Onda vas upute na mašinski i onda čekate? Pa čekamo potvrdu, uplatu da završimo, čekamo, dođemo tu, uzmemo potvrdu, pa ponovo tamo gdje smo radili tehnički plan. I nema na papir nešto, samo prave probleme. A odakle ste došli? Kočin. I koliki vam je to problem? Da, samo gore dolje, gore dolje. Dobro je to, biti bolje. Nije se ranije dešavalo, vratilo je prvi put i ne znam zašto vagaju putnička vozila i sva ostala druga. Ajde u redu teretna vozila, vjerovatno zbog mase i nosivosti, ali zašto se vagaju putnička vozila, to mi baš nije jasno. A koliko sam informisan da je ovo novi zakon i da će na teritoriji Crne Gore biti, morati se vagati sva vozila. Pa šta da radimo? Mislim, šta vem, takva su pravila, ja ne znam zašto su uopšte i došlo tu situaciju da na pogrešnu masu upisuje vozilo, ali okej, takva su pravila, šta će. Mislim, problem, nije toliki problem, jedino što je to, ljudi koji sa strane moraju malo da se istimaju, da dođu tu, izgube malo vremena, ali dobro, ljudi stvarno korektni, ljubazni, šta je, šta će. Evo, mi ćemo u nastavku da potražimo odgovore. Moj gost je profesor Mašinskog fakulteta Milanko Damjanović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Prije nego odgovorimo na brojna pitanja, ja ću reći da smo kontaktirali Ministarstvo kapitalnih investicija prvog dana kad smo krenuli ovu temu da pripremamo. Uputili su nas na MUP, a iz MUP-a sinoć kasno rečeno da ipak to nije njihova nadležnost, nego Ministarstva kapitalnih investicija. Sinoć kasno bilo je i reagovati jer je odgovor tek tad stigao. Ja bih vas odmah pitala na početku, profesore, čija je ovo nadležnost? Ko je donio ovu odluku, a javnost nije informisala? Dobro je da je jedna ovakva emisija posvećena ovom problemu, jer se vidi to iz razgovora sa građanima da oni nisu informisani. Ovo je jedna procedura uređivanja sistema koju mi moramo da uradimo. Znači, i ovo su, da kažem, te najave koje će se dešavati dalje. I moram da vam kažem, gledajući sa stanovišta struke i sa stanovišta zakonodavca, da su ovo pravi koraci u svemu ovom. Vjerovatno će i građani vremenom uvidjeti da je to značajno, a ja ću to pokušati sad objasniti. Samo mi kažete čija je nadležnost. Kad je u pitanju ova problematika, uređenje uslova šta vozila trebaju da ispune u saobraćaju da bi učestvovala, jeste pravilnik koji donosi ministarstvo, sad kapitalnih
investicija. Znači, to je ministarstvo saobraćaja. Znači, tu su propisani uslovi šta vozilo treba da zadovolji sa tehničkog stanovišta, znači sa tehničkih zahtjeva i sa normativnog stanovišta šta trebaju da zadovolje. Kad je u pitanju oprema na liniji za tehnički pregled i procedura obavljanja tehničkog pregleda, tu je zaduženo ministarstvo unutrašnjih poslova. I tu su pravni akti toliko usaglašeni sa međunarodnim da se možemo i pohvaliti, pogotovo kad je u pitanju pravilnik o tehničkom pregledu i kad je u pitanju pravilnik o stanicama za tehnički pregled. Ono što jeste novina od prošle godine, a od nedavno prije početak juna ove godine, jeste upotreba i vaga na tehničkim pregledima. Šta se uočilo? Da mnoga vozila nemaju usaglašenu masu sa stvarnim stanjem. To toliko je značajno u struci da čak neko u krivičnom postupku kad se desi saobraćajna nezgoda može da bude optužen, a da nema nikakav svoj doprinos u svemu tome zbog nepravilnih masenih podataka. Sad kad pogledamo koji je broj vozila kod kojih je neusaglašena masa sa stvarnim stanjem, znate šta bi se desilo? Kad bi pogledali tu dokumentaciju i preveli na visinu ljudi, desilo bi se da mi u Crnoj Gori imamo ljude preko 3 metra visine. A sa druge strane, možda su neka vozila vraćena da usaglaše svoju tehničku ispravnost, a da suštinski je bila posljedica mase. Značaj mase je veliki iz razloga kad se proglašava da je tehnički sistem kod vozila, kad je u pitanju kočioni, ispravan, mora da se ispuni i tehnički zahtjev i normativni dio. A normativni dio se odnosi na kočni koeficijent koji direktno zavisi od mase. Da, nastavit ćemo s tim. Samo ovo želimo da... Zašto nas, kao građane, niko nije informisao za ovu novinu? Ljudi su bili zbunjeni, nisu znali zašto. E, šalju me na mašinski fakultet i to je to. Da li je u ovom slučaju MUP zakazao i nije obavijestio građane za kad je riječ o ovom? Ne, čak naprotiv. Zadnje izmjene zakona, kad je navedena da će biti izmjena podzakonskih akata i unošenje dodatne opreme na linije za tehnički pregled, čak za upotrebu vage prošle godinu i po. Znači, već godinu i po je od zadnje izmjene pravna regulativa usaglašena i njena primjena. To je bio neki član, je li? Ali ne čitaju svi tako, trebalo je nekako na neki način ipak informisati. Stanice za tehnički pregled su imale obuku prije par mjeseci. Znači, svi su bili u sistemu koji funkcionišu da se sistem dovede na nivo kakav treba da ima. Svi su bili informisani. Možda su građani... Mene kao građana suštinski svakako interesuje da su mi procedure proste i ostalo, ali mislim da trebamo dati svi doprinos da usaglasimo te podatke, da nemamo probleme. To je godinu dana. Ovaj ciklus traje godinu dana dok se ne prođe taj prvi tehnički pregled. Dakle, nismo obraćali pažnju na tu izmjenu. Jeste, nije javnost. I da kažem, zato su korisne ove emisije. I politika nas potroši, ja to često ukazujem na stručnim emisijama, politika nas potroši da se ne prave dovoljno stručnih emisija i ono što opterećuje građane i što je nama svakodnevnica i ostalo. Mi se zaista trudimo. Znate šta se onda postavlja pitanje? Ako vi ste obilazili, mislim, sa mašinskog fakulteta tehničke preglede i, kako se to kaže, bazdarili vage, jeste, tako kaže. Zašto se onda ne priznaje ta kilaža? Čak naprotiv, moram da iskažem i poštovanje prema mojim kolegama sa mašinskog fakulteta koji su dali veliki doprinos, a to znaju u sistemu, vezano oko upravo konstrukcije i mehanizma za kontrolu vaga koje su dosta zahtjevne i iziskuju baš veliki napor sa više nivoa, a sa druge strane upravo se uvažavaju. Pa ovo je suština uvažavanja vaga. To je inicijalni pregled gdje se uočava neusaglašeno stvarno stanje vozila sa pratećom dokumentacijom. I to je inicijalni pregled koji u proceduri iziskuje da se potvrdi takva konstatacija i uz to da se vidi šta je uzrok neusaglašenosti takvih masa. Nije samo u pitanju tehnička greška da je negdje pogrešno upisana masa, nego negdje se radi i u izmjeni nadogradnje kod vozila. Tako da je ovo jedna pravilna procedura gdje stranka nakon ove obavljene procedure je u stanju da može da bude mirna sa stanovišta tehničkih karakteristika vozila koja su mu značajna za učešće u saobraćaju. Jer to ima takav značaj daleko bilo kad se desi saobraćajna nezgoda kod određivanja parametara vozila, pogotovo kad je u pitanju sporenje koje direktno zavisi od koeficijenta kočenja. I mi smo bivali u situaciji, radimo analize saobraćajnih nezgoda da dobijemo kočne koeficijente koje teoretski ne mogu da se dobiju upravo zbog pogrešnih masa u saobraćajnim dozvolama. I vi ne možete da ispravite. Neko
čak krivično odgovara za nešto što je bila tehnička stvar što nije uočena. Sve to stoji. A da li se ovo moglo malo drugačije, makar za početak, dok se građani ne naviknu, dok ne shvate da je to nešto što je sad obavezno uraditi? Jer, evo, ni sami nisu bili informisani. Veliki je to trošak i udar na džep građana. Ako je neko iz Rožaja otišao do prvog tehničkog pregleda da registruje auto, pa ga on poslao... Dakle, gorivo do Podgorice, gorivo od Podgorice i ovih 10 eura se plaća na... Je li tako? Jeste, 10 eura. Da li je to moglo nekako drugačije se organizuje? Da za početak, ne znam, snosi se troškovi, da ovo kod vas bude besplatno. Navodim sad neke primjere, ali je li se moglo drugačije uraditi da ne dođe do ovolike pometnje? Suština je sljedeća. Mi trebamo da budemo spremni da sistem ispravljamo, da ga dovodimo na pravi put. To je suština. Što se tiče ovog dijela, niko nije očekivao u ovom sistemu da će biti ovoliko neusaglašenih parametara kod vozila. To je bilo iznenađenje za sve nas u sistemu. Tako da i mi prvih dana smo prosto bili iznenađeni za laboratorije kad smo vidjeli vozila. Znači, to ni mi u sistemu nismo očekivali da će taka biti neusaglašenost. Tako da smo i mi sad kod nas kapacitete prilagodili od onih početnih par dana guže da se sad ne dešava gužo. Kako primjećujem, bila i vaša i televizija, mogla je da vidi da maltene stranka čim dođe završava ovaj komplet. Brzo ide, ali veliki broj ljudi. Prvih dana, preključe kad su nazvali, jedan gledalac je čekao 3,5 sata. Moguće. Ja vam kažem u početku, jer je to bilo iznenađenje za sve nas i mi smo naš sistem potpuno prilagodili da stranke više ne čekaju dugo. Sa druge strane, kad je u pitanju trošak ljudi koji dolaze sa strane, jeste, on postoji, ali ja mislim da mi moramo biti spremni da damo svoj doprinos da ispravimo sistem. Da li da mi i dalje ostanemo nijemi na takve greške, ja mislim da je to neispravno. Jer neko ko, kad se desi saobraćajna nezgoda, izgubi nekoga sebi dragog, a posljedica je kasnije da ne može da dokaže njegovu nevinost, iako je bila zbog ovakvih formalnih stvari, je mnogo značajnija. Kad je u pitanju jedna saobraćajna nezgoda na evropskom nivou, neki prosjek po jednom smrtnom stradalom je 2 miliona eura. Kod nas, kad bi uporedili, jer nemamo našu jedinstvenu metodologiju, bila bi značajno veća. To su zanemarljive stvari za ono što možemo da spriječimo. I to je suština. Mi moramo da radimo bezbjedan sistem ako želimo da budemo dio Evrope. I ono što je karakteristika uređenih zemalja, između ostalog, mi moramo imati bezbjedne učesnike u saobraćaju, moramo imati bezbjedna vozila. Ovo je jedan put potpuno pravilan. Ja potpuno razumijem, isti sam i ja, ja sam građanin. Vjerovatno ću ja možda doći, evo kad dođe na tehnički pregled, u istu proceduru kao svi ostali građani. Dijelim sad njima isto što i oni, ali ja mislim da trebamo da unapređujemo sistem i da dobar sistem i bezbjedan sistem nema, kad je cijena u pitanju, ne može da ima dilemu. Mi u Crnoj Gori imamo samo ovu jednu spravu, je li tako, na mašinskom fakultetu? Ne radi se o tome. Da kažem, kad negdje želite nešto da uredite, onda je jako korisno da to bude po jedinstvenoj mjerenje. Kad radite, jako je bitno da imate istu metodologiju mjerenja, isti ulaz i ostalo da bi se pravila manja greška. Vjerovatno u tom sistemu kad bi postajalo više različitih mjerenja da bi dolazilo do grešaka. Ja kažem samo zbog jednostavnijeg provođenja. Tako je. Moj bi apel bio da svi imamo razumijevanje da ovaj ciklus godišnji napravimo da iščistimo netačne podatke sa dokumenata koji su prateći našim vozilima. Kako je došlo do toga, do toliko netačnih podataka? Evo i sami ste rekli da vas je iznenadilo koliko je automobila moralo doći na pregled od vas? Ima posljedica neusaglašenih podataka na saobraćajnoj. Dijelom je zbog prepravki. Dijelom je zbog prateće dokumentacije vozila koja se uvoze u Crnu Goru, pa nije bio inicijalni pregled u smislu kontrole masenih parametara, nego se podaci sa prateće dokumentacije prepisuju. Pretežno su ti podaci sadržani u tom dijelu da je to za tipsko vozilo, a kasnije kad neko poručuje da se razlikuje vozilo koje kupi po opremi, zamijeni neki dio u smislu nešto dogradi, tako da postoji ta razlika. Jesu ovo sve starije automobili? Pa, da kažem, ima iz svih, kad je u pitanju godište, svih struktura. Tako da, i nije to veliki broj kad se sagleda u smislu na dnevnom nivou, ali jeste bilo iznenađenje i taj broj da je
tolika neusaglašenost masovnih podataka. Posjetili smo juče jedan tehnički pregled da vidimo šta oni kažu. E, može. Da čujemo. Od 2.6. ove godine je stupilo na snagu mjerenje vozila. Znači, masa praznog vozila se mora poklapati sa masom koja je upisana u saobraćajnoj dozvoli. Do 160 kila imamo odstupanje, vozila koja su teška do 2.200. Sva vozila koja su 2.200 teška, odstupanje do 200 kila sa vozačem. Znači, u slučaju da masa se ne slaže, mora da se vozilo upućuje na mašinski fakultet, mjeri se vozilo i donosi nam se potvrdu u roku od 72 sata. Zbog čega je došlo zapravo do tih odstupanja? Zbog čega su odstupanja? Pa, bilo je dosta vozila koja su prepravljena sa putničkih na teretno vozilo, koja su uvoze, se samo prepisuju podaci stranih dokumenata, ne mjere se prilikom uvoza i do toga dolazi do problema u kilaži. Situacija je otprilike u prosjeku 2 do 3 auta dnevno, od 10 do 12 urađenih vozila se uputi na mašinski fakultet. Dakle, 2 do 3 od desetak. Pa ja nisam gledao kod nas koji je broj u pitanju, ali može da se desi na nivou oko 50-ak vozila, tu do 50-ak vozila, da neusaglašeni parametri, da su kad su u pitanju mase. Da. Kako očekujete li vi da će biti gužve i narednih dana? I šta poručujete onima koji nas sada gledaju? Kažem vam, ciklus već mjesec dana je prošao od ovog ciklusa kad je aktivno počela primjena vaga. Da, evo, mjesec dana u nedelju. Da se završi ciklus, kažem vam, mi smo na Mašinskom fakultetu već niz aktivnosti uradili da u smislu da gužvi ne bude. Evo, između ostalog, ja sam jutro su 6:30 bio ispred laboratorije i već kad sam pošao prije gostovanja u emisiju, nije niko od stranaka bio u smislu čekanja. Neki par vozila koji su bili, još je kolega bio sa mnom, završeni su u smislu dijela i masenih parametara i još nekih dijelova kad je u pitanju naša laboratorija. Tako da mi radimo na tome i da kažem i cijeli naš menadžment kad je u pitanju Mašinski fakultet radi na tome da se kapaciteti naši prošire i da stranke ne čekaju. I to će se sigurno desiti. Evo, mi smo zadnjih dana obavili par razgovora i sa našim kolegama, studentima sa završnih godina i bit će angažovani u narednom periodu da stiču jedan vid prakse koja će im koristiti svakako i u kasnijem njihovom stručnom usavršavanju i sigurno što se tiče fakulteta i uvijek smo dali uvijek svoj maksimalan doprinos, vrlo korektan i uvijek častan i u smislu svih radnji koje je Mašinski fakultet radio. Da. Da li ima još nešto što građani treba da znaju prije nego krenu kod vas? Da li se, pošto definitivno informisani nijesu bili, iako kažete ovo je stupilo, to je bila neka stavka na koju niko nije obratio pažnju i na kraju krajeva i sami ste rekli, u moru ovolikih dešavanja u našoj državi, to je ostalo negdje u zapečku. Ali i dalje mislim da je MUP trebao naći neki način prije tog 2. juna kada je krenulo ponoviti informaciju da kaže od sutra kreće ta i ta naredba, odluka ili šta god. Ali evo, jutro smo tu da informišemo građane. Zakazuje li se kod vas taj pregled ili kako? Ili kad krenemo na tehnički regularni, ne znamo šta će se desiti. Da li će naše auto morati da ide na ovo mjerenje mase? Znači, pregled se ne zakazuje. Ono što stranke mogu očekivati sigurno da će laboratorija fakulteta raditi svaki radni dan od 7 sati do 14 najmanje. Znači, nikad se niko ne vrati kad je u pitanju neko ko dođe sa zahtjevom na taj dan da vaga vozilo ili bilo koju aktivnost kad je u pitanju laboratorija. Ono što juče smo inicirali stanice tehničkih pregleda da su obavještene sa procedurom i zahtjev koji je prosljeđen stanicama za tehnički pregled da već stranke potpuno budu spremne sa dokumentacijom i u tim slučajima maltene svede se procedura na vrlo kratak vremenski period. I ono što ja očekujem, pogotovo ovo su udarni termini kad je u pitanju i registracija vozila, jer pretežno ljudi u ovim periodima kad se gleda i generalno kad se vrši registracija, pretežno je to pred odmorima neka veća aktivnost i ima perioda godišnji kad nije toliko zahtjeva kad je u pitanju registracija, da je ovo po meni taj udarni bum ovih par mjeseci lijepih kad je u pitanju i vrijeme i sređivanje vozila. Tako da u tom segmentu kad je u pitanju Mašinski fakultet sigurno ono što se dešava od juče i danas da će biti praksa i u narednom periodu. Znači, bez gužve.
Pitanje je za gosta. Kaže jedan gledalac, da li se masa vozila mjeri sa vozačem ili bez vozača? Sa punim rezervoarom ili praznim? Je li vozač može da ima 60 ili 130 kg? Pravo pitanje. Ja ću se malo povratiti još na jedan segment. Mi imamo jednu veliku neusaglašenost naše zakonske regulative kad je u pitanju definisanje masenih parametara u Zakonu o bezbjednosti saobraćaja i na saobraćajnoj dozvoli. Mi smo to ukazivali godinama, pogotovo mi sa fakulteta, da treba da se izmjeni saobraćajna dozvola sa sadržajem, jer i ona može da bude posljedica nekih kasnije aktivnosti koje mogu biti čak predmet sporenja. A kad je u pitanju vaganje mase, tu se potpuno zna. Znači, masa vozila podrazumijeva masu praznog, znači sobstvenu masu, plus pribor oprema i plus pun rezervoar goriva. Tako da sa tim podatkom oni izlaze iz naše laboratorije. Tako da u tom segmentu se ne uključuje masa vozača kad je u pitanju taj maseni parametar. Kaže, molim vas, pitajte profesora sa mašinskog zašto se na mašinskom mjeri vozilo bez vozača na tehničkom pregledu sa čovjekom u vozilu. Hvala. Znači, to je ovaj segment koji sam pričao. Sve je to uključeno. Na tehničkom pregledu u odnosu na ovaj podatak koji oni dobiju, još oni dodaju tu masu kontrolora koji se nalazi na stanici. Tako da je to uključeno prilikom kontrole i kontrolori to na tehničkom pregledu znaju. I kontrolori na tehničkom pregledu su potpuno obučeni. Kažem vam, mi u ovom segmentu smo toliko dobro razvili sistem da čak i u regionu mnogi od nas su neke procedure preuzeli. To mogu da kažem sa, što se kaže, žargonski iz punih usta, i u ovo je jedan segment koji je toliko uređen. Stoji da je trebalo više informisati, ali tu je i dio odgovornosti na medije. Da kažem, jer i medije imaju značajnu ulogu u sistemu bezbjednosti saobraćaja. Dobro, možemo mi baš sad da se razumijemo, profesore, u svaku stavku, vjerujte, nema šanse. Jer obično to budu i neki stručni nazivi, nešto nismo baš... Upravo, prisutstvo medija, da kažem, u ovim segmentima i potencirati novim stručnim emisijama, emisijama koje će da prate ovu problematiku, jer ovi su segmenti toliko značajni i moram da vam kažem, toliko bili zapušteni kod nas u Crnoj Gori. Toliko zapušteni, znači, pa čak i u segmentu ne smijem da pohvalim ljude koji su dali značajni doprinos, jer to obično drugi na pogrešan način shvate. Ali nama su se dešavale ranije stvari da i bez vozila su se ovjeravale tehničke ispravnosti vozila. Znači, to je... Mi smo podigli, da kažem, kao država taj sistem na vrlo veliki nivo, a sa druge strane... Dobro, i dalje se pitamo kako neki autobusi uopšte prođu tehnički pregled kad uđemo na neku međugradsku liniju, vjerujte. Da se čovjek zapita kako je taj autobus prošao tehnički pregled. To ste dobro konstatovali. To je taj mali nedostatak gdje još nam... U današnjem vremenu, bez prvom vijeku... Da imamo oslonac na tehničke preglede. Znači, dok ičistimo i taj dio da ne može proći nešto što po tehničkim zahtjevima i normativima ne ispunjava uslove, tada ćemo smanjiti procedure građanima. Mi kao građani sad trpimo još jednu posljedicu, da kažem, nekih u sistemu što su koristili sistem za sticanje prihoda, a ne vodeći računa o procedurama kako se obavljaju. Trpimo i zbog toga je moguće ovdje u jednom segmentu ovlaš i taj dio da se prenosi. Ali evo, moramo urediti sistem. Evo, ovo je vrlo jasno. Krenuli ste sa ovim zbog toga što je većina automobila... Mi znamo da kod nas ljudi generalno kupuju polovne automobile. Malo je onih koji mogu da priušte da kupe direktno, je li tako, iz autosalona automobil. Uvoz je, ko zna kako je išao, u suštini pogrešni podaci, odnosno prepisivani, kako ste rekli i vi i kolega sa tehničkog pregleda. I uglavnom, to je razlog zašto je ova odluka donesena, koja će se i u narednom periodu, kažemo gledalcima, ovako sprovoditi. Ukoliko na tehničkom pregledu vide da se ne poklapa masa, jel tako, vi me ispravite ako ja nešto... Bilo koji podatak, pa između ostalog i masa, da kažem sad ja aktuelna masa. Ovo je generalno bilo, bit će upućen na mašinski fakultet. Jeste. Vi ćete se potruditi da to ide brže, da nema čekanja, ali u svakom slučaju građanima ostaju ovi troškovi, o čemu bi država trebala da razmišlja na neki način, jeli? Ako neko iz Rožaja, evo sad uzimam, jeli, kao Rože kao primjer, njemu je to još dodatni trošak, sigurno nekih više od 50 eura na dodatni trošak registracije. Razumljivo, ali moramo da kažem, mi moramo izlaziti iz neuređenog sistema.
Mi moramo izlaziti iz neuređenog sistema i gledajući ja sa stanovišta struke, ja ovdje nemam nikakve dileme. Sa stanovišta zakonodavca kažem da bi toliko naša regulativa potpuno implementirala direktive Evropske unije. Znači sad je malo da mi mijenjamo našu svijest, pogotovo u svim lancima gdje učestvujemo u doprinosu. A posebno onaj segment na kojim bih ja apelovao, koji ekonomiju svoju zasniva i firme i svega na dijelu gdje zakonski ima svoje ovlaštenje, da to sprovodi na pravilan način. I ja mislim da ćemo mi za godinu dana izaći iz ovoga, a sa druge strane, kad bi neko imao povratnu informaciju koliko mu je značajno bilo što je usaglasio parametre, kasnije kad bi se desile neke nepredviđene stvari, tek bih vidio značaj svega toga i sigurno se pokajao ne bi, a sa druge strane, ovo je kao jedan vid istine svake. Znači, svakako, ja vas potpuno razumijem. Da, upravo će to... Nego sam samo htjela sve da objasnimo građanima zbog čega i kako je to važno. I kako vi kažete, neke godinu dana bit će period kad će se pregledati sva vozila, usaglasiti podaci i onda neće biti potrebe za tim. U suštini to dođe ta... Jedna registracija. Jedna registracija, jesu. Hvala vam mnogo, profesor, što ste jutros bili naš gost. Nadam se da smo pomogli i obradili temu. Hvala i češće pravite emisije iz struke. Mi, Boga mi, svakog jutra imamo nešto, jer i jesmo tu zbog naših gledalaca, odnosno građana Crne Gore, da riješimo probleme i dođemo do odgovora za sve njih. Hvala vam. Hvala i vam.